أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sva hvala, zahvala, veličina i moć pripadaju samo Allahu, gospodaru svih svjetova. Neka je Allahu blagoslov, salavat i selam, na učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu častnu porodicu, plemenite ashabe i na sve one koji se solidarišu sa svima. Draga braći i poštovane sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onaj ko posti iskreno, ozbiljno, bićem, on je radostan u svakom stanju. Da podsjetim sebe i vas, Muhammed sallallahu alaihi sallam je rekao da postač ima dvije radosti. A radost pri iftaru i radost pri susretu s Allahom. Da pojasnimo i jednu i drugu radost. A radost pri iftaru. Kada je ovaj materijalni dio u pitanju, mi dobro znamo šta nam znači kada postimo cijeli dan, kada ogladnimo i kad se približi vrijeme iftara da jedemo, tada osjećamo neku posebnu radost, zadovoljstvo sam tim što ćemo jesti, što ćemo smiriti svoje tijelo. Ta trenutna radost, ona je podsjetnik da postom probudimo u sebi tu brigu prema onima koji nemaju mogućnosti da jedu, koji nemaju mogućnost da zarađuju. I tom brigom mi dijelimo tu ramazansku radost i mimo Ramazana u svakom stanju i svugdje. A radost pri susretu s Allahom, to je podsjetnik svima nama da cijelog života kada postimo od svega onoga što Allahu nije drago, onda smo dobili najljepšu radost, vječnu radost susret s Allahom. Tada će nam gospodar reći, između ostalo kako se spominje u mnogim ajetima, nazvat će nam selam i reći će: ove nagrade su za vas zato što ste saburili, zato što ste izdržali kušnje, napade, uvrede, sada uživajte zbog svega onoga kroz što ste prošli. Prava istinska dobrota nastupa onda kada dijelimo ono što volimo, što nam je drago. Ne samo da dijelimo višak i ono što nam ne treba, nego ono što volimo sami da to podijelimo. U trenutku kada osjetimo da je nekom potrebnije to nego nama. Allah dželešanuhu opisuje stanje postača. Kada opisuje svoje robove, on kaže: oni hrane hranom koju i sami žele. Koga hrane? Siromaha, jetima i zarobljenika. I oni imaju jedno pravilo: kada to rade, mi vas hranimo samo radi Allahove ljubavi. Ne očekujemo od vas niti hvalu, niti priznanje, niti zahvalnost. Obratimo pažnju na ovaj dio ajeta. Kaže: hrane hranom koju vole siromaha. Nema većeg siromaha od onoga ko nema Allaha, ko nema gospodara. Nema većeg jetima od onoga ko nema učitelja, ko nema upućivača, onoga ko će ga usmjeriti na dobro. I nema većeg zarobljenika od onoga koji je zarobljen svojim strastima, svojim egom. Zato, draga braćo i poštovane sestre, Allah dželešanu u Kur'anu veli: mi smo obuhvatili svojom milošću svaku stvar. Ako znaš da milost njegova obuhvata svaku stvar, samo ta milost nek nam bude podsjetnik da se ne obaziremo na ono što vidimo, jer je to trenutno. Mi pokažemo milost, podijelimo tu milost, podijelimo tu radost na kraju krajeva. Allah je Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem poslao kao milost svim svjetovima. Zašto da budemo sebični sa tom milošću? Ali ta se milost postiže ako mi pokažemo milost i prema onima koji su nemilostni prema nama.
Nije džaba Muhammed s.a.v. rekao, glavnica pameti nakon vjerovanja jeste ljubaznost prema svim ljudima, te dobrota prema svakom, bio on dobar ili loš. U drugom hadisu, najdraži robovi Allahu su oni koji omiljavaju Allaha ljudima i koji ljude omiljavaju Allahu. Brate, sestro, o postaću, ti da prouzrokuješ da nekoga Allah zavoli, ti da prouzrokuješ da neko zavoli Allaha, to je post. Molim Allaha da nas počasti postom bićem, kako bi uvijek vječno bili radosni i na ovom i onom svijetu. Amin, ya Rabbal Alamin.